slušajmo i milosti hitajmo, naređeno slušajmo i milosti hitajmo, ko bulbuli učimo, Allah, Allah recimo, ko bulbuli učimo, Allah, Allah recimo. Ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. Ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. A mu'mina put to je, Allah, Allah recimo. A mu'mina put to je, Allah, Allah recimo. Selam alejkum. Selam alejkum. Kako ste djeca? Ja sam spavao, jeste vi spavali? Slavo Bogu, hajde kibiju mi čekamo. Eto nas, eto nas. Evo ovdje unutra, hajde. Jo, šta je ovo? Hajde, kako se ja brzo, on nije podne hranio je. Allah mi govorimo, iz srca ga volimo. Allah mi govorimo, iz srca ga volimo. Dok u tmini živimo, Allah, Allah recimo. Dok u tmini živimo, Allah, Allah recimo. Kad u kabur stignemo i pitani budemo, kad u kabur stignemo i pitani budemo, tvoj gospodar ko je to, Allah, Allah recimo. Tvoj gospodar ko je to, Allah, Allah recimo. Yunus reče stihove, Allah su mu sve želje. Yunus reče stihove, Allah su mu sve želje. Ugledati mu lice, Allah, Allah recimo. Ugledati mu lice, Allah, Allah recimo. Unutra se nalazi, evo Hidžija, vidi lijepa pernica, pola kako lijepa. Lijepa pernica, vidi kako lijepa. Ima nalazi se ovaj. Jedan blok možda vama. Evo što se nalazi. Znači, boštane bojice, drvene bojice, kolat papir. Nalazi se unutra. Evo. Rusac su lijepi, ponašati ove za djevojčice. Sad ćemo mi ovdje neke fendije izbaciti, pa ćete vi svi uzeti. Ovako, hoćemo li? Moja more. A more, evo, muški se zna, evo. Hoćete ove, ako hoćete imati i druge djevojčice. Ovo je za evo djevojčice imate i ove, vidite i ove su lijepe. Ovo je za vas manje. Evo vidite. Evo hasi tu. To je za ove manje. Ovo je za manje. Hajde vamo. Če je onaj? A išta priči ti. Ovo je za vas. Ljubav svoju ti si dijelio, rukom svojom sve si uvijek milovao, putem kojim ti si prošao. Nur listope tvoje ljubimo, Ahmede, nure aršillah Mustafa, sejidul kevnein Muhammede, emine vahjillah wa khataman nabiyyin, salli ya Rabbana ala nur المبين.
مصطفى سيد المرسلين وأين أنت يا حبيب My every single step will witness you. Without your guidance, everything is in vain. Every moment, every breath we take, we regret being without you. Ahmedim, Habibi zişansın, Mustafa'm, Sultanı levlaksın, Muhammedim, nuru hudasın, salavatın amacı. Salli ya Rabbena alen nuril mubin Ahmeden Mustafa. Rasulama, hvala Lašu koji nas omogućio da smo danas znači, ovdje našom mjestu, zove mjestu Turski Lužan, džema Derventa i lijep uglavnom na području općine smo, znači Derventa. Ja sam zahvalio Mersidu, našem Efendiji, koji je bio ljubazan pa nas je primio uz Allahova pomoć, da ga Allah nagradi, što nam omogućio da mi danas zaradimo sevape. Ja sam inače ispred organizacije Svjetlu, predsjednik organizacije Svjetlu Sarajevo, ovo su moji saradnici Hivzija Čavčić i Faruk Čengić. Mi smo danas došli ovdje da se obidemo, da vam uruču jednu skromnu hediju, poklon, s obzirom da idu lijepi dani ako bude za mjesec dana, a to je škola. Školsko zvono treba da zvoni. A kad treba da zvoni, mi smo se uvijek u avgustu mjesecu spremali kako da skupimo sebi lijep rusak, lijep pribor i pernicu i sve to. Mi smo danas nešto skromno, eto, lijepe rusake, unutra imaju lijepe pernice, nešto školskog pribora, odlučili da vam danas doniramo. Ja bi se ovom prilikom zahvalio svima onih koji sam pomogli, ponašao svom bivšem načelniku, koji je uvijek donator naše organizacije, koji je imao, znači, sluha i koji nam je, znači, uvijek, kažem, bivšem načelniku, doktoru Hasanu Tanoviću, koji nam je više puta pomagao i konstantno pomaže. On je donator naše organizacije Svjetlo među stotinama drugih donatora. Da Allah nagradi sve naše donatore koji su imali sluha da mi vama danas uručimo rusak. Ono što od vas tražim, da idete redovno u školu, da učite, da budete najbolji, da završite fakultete, da budete doktori, inženjeri i ako Bog da jednog dana da budete korisni članovi ovog društva, da vi nosite kad nas sretne, da vi ako Bog da vodite ovu našu lijepu Bosnu i Hercegovinu. Efendija, izvolite. Više ispred Medrese Islamske zajednice Derventa, mi vam se zahvaljujemo puno na ovo posjeti, ovo nama doista puno znači, pogotovo ovo našoj djeci, kad posjetite nas, kad pogotovo djeca obraduju se bilo kakvim poklonima i kad neko dođe, apsolutno, a nekamo nešto ovako prigodne hedije koje ste nam poslali svima onima koji su učestvovali u ovome, da im Allah Đelešanu podari svako dobro, da im Allah Đelešanu kabuli što je najbitnije u njihov hajr, a i vama evo sve najbolje što ste učinili za nas. Eto, ako Bog da, budite dobri, pa obićemo i vas. Habibi zişansın, Mustafa'm, Sultanı levlaksın, Muhammedim, nuru hudasın, salavatın amacı. Salli ya Rabbena alen nuril mubin Ahmeden Mustafa seyyid el-mursalin ve eyne ente I ono što najbitnije, slušajte, znači vi stvari, majku, babu i Efendiju. Kad govorim i učitelj, i nastavno. Allah vas sam nagradio i svaki ovaj. Žao mi nismo navati da vam pomoga neki crtića, u brzini, možda bio neki budu krasno govorim. A ovo je nas, ovo je bilo Efendija. Došli Burum, znate gdje sam? Bez ovoga, bez šta, znači moći. Moći, čućemo se. Samo učite, budite dobri. Allah manet. Ajde da budi. Allah manet. Mora biti onaj. Ti ovdje nećete prije vidimo se.
Ja, da, eto, upišite. Evo, čekaj da upišemo. Uzmi svoga Ismaila, a tužna srca kreni s njim. Rad Allaha odriči se i ti budi Ibrahim. Rad Allaha odriči se i ti budi Ibrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Okreni se cijelim džanom, tijelom, dušom, srcem svim, prema jednom jedinome, i ti budi Ibrahim. Prema jednom jedinome, i ti budi Ibrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sad okreni svog kurbana s rogovima od merđana, čupriju da pređeš s njim, i ti budi Ibrahim. Čupriju da pređeš s njim, i ti budi Ibrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Moje srce tužno je što ne imade sreće te. Moje srce tužno je što ne imade sreće te. Šta ima? Da druguje uzde. Hajde, lako, hajde. To, bravo, majstore. Šta ima? Kako ste vi? Da druguje uzde. Kao onaj kad zaplače, moje oči zarose. Kao onaj kad zaplače, moje oči zarose. Željne tvoje blizine, Ahmede, Muhammede. Željne tvoje blizine, Ahmede, Muhammede. Ti si milost milosnog, ti si radost srca mog. Ti si milost milosnog, ti si radost srca mog. Ti si mehlem zarane, Ahmede, Muhammede. Ti si mehlem zarane, Ahmede, Muhammede.
Inače ne voli ona cegu. Mojoj duši mehlem je, kad salavat donese. Mojoj duši mehlem je, kad salavat donese. Kad ti ime spomene, Ahmede, Muhammede. Kad ti ime spomene, Ahmede, Muhammede. Aškom srce mi voli, željno tebe da vidim. Aškom srce mi voli, željno tebe da vidim. Naš dragi bere, Ahmede, Vidimo kakva je kod taj perca. Tvori za tvoj perca. Suze, suze, tecite mojoj duši, recite. Suze, suze, tecite mojoj duši, recite. Nemoj tako tužna bit, Allah će ti oprostit. Allah, Allah, ja Rahman, dragi Bože milosti. Allah, Allah, ja Rahman, dragi Bože milosni, ti grijehe oprosti. Tužne suze tecite, okove raznesite. Ja vas posalamio, selam alaikum, kak se mi? Evo mi smo iz Sarajeva došli da se obidimo. S obzirom da je sad blizu školska godina, početak, u avgustu se obično kupuju rusaci, pripremaju se knjige za školu i još malo pa Bog da novo školsko zvono za novu školsku godinu. Mi smo ispred naših udruženja Svjetlo, zahvaljujući sebebom vašeg efendije, došli ovdje da vas malo obidimo. Nam uručuju neke skromne poklone koji su za vašu pomoć mi dobili donaciju, znači određenih naših donatora. Ja sam ovom priliku zahvalio svima oni koji su učestvovali u donaciji ovih kupovnih rusaka i svom bivšem načinu koji je dio rusaka koji su ostali, znači nam dao prošle godine da mi, ako Boda, kad imamo priliku da to podijelimo. Kažem, bivšem načinu koji Hasanu Tanoviću, koji je dao, eto, za vašom da višak rusaka, dao našem udruženju Svjetlo, da mi, ako Boda, to podijelimo. Mi smo odlučili da ovaj vikend budemo s vama, idući vikend ako Boda drugom djecom širom naše lijepe Bosne. Ono što od vas tražimo jeste da budete, znači, slušate roditelje, da učite u školi, da redom dolazite u džame i da budete dobri, znači dobri muslimani. Muslimani dobri znači da su obrazovani, da idu u džamiju, da grade državu i znači da poštuju sve naše građane, naše lijepe Bosne i Hercegovine. Ponašno naše branioce koji su dali veliki doprinos, znači u odbrani naše lijepe Bosne. Toliko, znači, volite efendija, pa samo vama dao priliku da... Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Evo ispred Medžlisa Islamske zajednice Bosanski Brod, džemat Bosanski Brod, Kolibe, Govornik, Sjekovac, ja vam se zahvaljujem. Allaha dželešanu molimo da vam podari hajr, dobro, ako Boda i na ovom i na budućem svijetu. Amin, amin. Eto malo narod, vidimo se ako Boda, budite dobri, da dogovorimo. Dogovoreno, jeste, dogovoreno.
Ima neko da je ulazio da ponese gore. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, vesalatu vesalam ala rasulama ba'd. Hvala Allah, šan gospodar svih svjetova, neka spas salat na posljednjih Božih poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, njegova sahabe i sve vjernike i vjernice koji ga budu svoji do sudnjega dana. Velika mi je čast ko nas Allah šan počastio da je i danas ovim lijepim mjesecu, avgustu, kad su temperature udobne i za putovanje i za boravak i obilazak i najbliži i najpotrebniji, Allah nas je počastio članovi našeg udruženja Svjetlo da smo danas završili jednu lijepu humanitarnu akciju. Danas smo obišli sjever naše lijepe Bosne i Hercegovine, Derventu i Bosanski Brod. Danas smo imali priliku da uručimo 45 rusaka, od tih 23 rusaka za učenike sa područja općine Derventa i 22 učenika sa područja općine Bosanski Brod. Allah nas je počastio da budemo na hizmetu ovom našem narodu. Ja se ovom prilikom zahvaljujem svima onima koji su bili sebe, da mi nadamo se, molimo Allah da nam očisti nijete, da zaradimo sevap, da zaradimo dobre djela, da budemo ti koji će biti od onih koji će biti sebe Allahove pomoći našim povratnicima, da im Allah šan podari svaki hajr, da ako Bog da iz ovih mjesta i širom naše lijepe Bosne, znači izađu učeni, obrazovni ljudi koji će nositi teret ove naše lijepe države Bosne i Hercegovine. Da Allah šanu primi od svih onih koji su bili sebe i donirali, znači dio svih sredstava, da mi obratimo naše učenike i naše povratnike. Molim Allah da nas i u buduće ako Bog da, i u buduće znači prate, da budu donatori naših humanitarne akcija, da svi ako Bog da na vagi sudnjeg dana nađemo na kao dobra djela i da nas Allah nas skupa sve uvede u dženet, a naše povratnike pomoći da ostane svoji na svome, da bude Islama, Bošnjaka i Bosne do sudnjega dana. Assalamu alaikum. Naređeno slušajmo i milosti hitajmo, ko bulbuli učimo, Allah, Allah recimo, ko bulbuli učimo, Allah, Allah recimo. Ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. Ime Allah veliko je, koga sluša rob mu je. A mu'mina puto je, Allah, Allah recimo. A mu'mina puto je, Allah, Allah recimo. Allah mi govorimo, iz srca ga volimo. Allah mi govorimo, iz srca ga volimo. Dok u tmini živimo, Allah, Allah recimo. Dok u tmini živimo, Allah, Allah recimo. Kad u kabur stignemo i pitani budemo. Kad u kabur stignemo i pitani budemo. Tvoj gospodar ko je to? Allah, Allah recimo. Tvoj gospodar ko je to? Allah, Allah recimo. Yunus reče. A ja sam krijen za žene, to je 100%.
Džaba je sijed ovakav, ali opet. Sreće stihove, Allah su mu sve želje, ugledati mu lice, Allah, Allah recimo, ugledati mu lice, Allah, Allah recimo. Ljubav svoju ti si dijelio, rukom svojom sve si uvijek milovao, putem kojim ti si prošao. Nur listope tvoje ljubimo, Ahmede, nure aršillah, Mustafa, sejidul kevnein, Muhammede, أمين وحي الله وخاتم النبيين صل يا ربنا على النور المبين أحمد مصطفى سيد المرسلين وأين أنت يا حبيب. My every single step will witness you. Without your guidance, everything is in vain. Every moment, every breath we take, we regret being without you. Ahmedim, Habibi zişansın, Mustafa'm sultanı levlaksın, Muhammedim nuru hudasın, salavatın amacı. Salli ya Rabbena alen nuril mubin, Ahmeden Mustafa seyyidel murselin. Ve eyne ente ya habib.